Dobar dan, gledate Federaciju danas. Zakonom o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica osigurana je novčana naknada za nezaposlene demobilisane borce te ratne vojne invalide od 20% do 60%. Prosječna naknada iznosit će oko 200 maraka. Od juče sve opštinske službe za boračko-invalidsku zaštitu zaprimaju prijavne obrasce, a već u septembru počinju prve isplate. Sad je njihova obaveza da dokažu u skladu sa zakonom, članom 19-21, da dokažu da ispunjavaju zakonske uslove za ostvarivanje prava na istalu naknadu. Onaj borac koji ispuni zakonske uslove, u roku 2 dana služba po istom standardu donosi rešenje. 2,5 godine traje naša borba kad je u pitanju ovaj naš zakon. Znamo vrlo dobro da imaju svi, malte, 4 kategorije, imaju svoje zakone. Mi smo kroz 2,5 godine borbom svojom, znači, uspjeli ovaj zakon privesti kraju. Oko 150 autoprevoznika i sve špediterske kuće od jutros su stupili u najavljeni prekid rada na graničnom prelazu Rača, nakon što im se od ponedeljka niko nije obratio niti ispoštovao njihove zahtjeve. Od Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine zahtijevaju da odustane od namjere za izmještanje carinskog terminala sa ove lokacije. Izmještanjem ovog terminala na drugu lokaciju bilo bi otežano poslovanje i uvećani troškovi rada, podsjećaju prevoznici koji su i danas odlučni da neće odustati od svoje namjere i prihvatiti ovakvu odluku Uprave za indirektno oporezivanje. Mi smo vozači zato da ostane terminal ovdje gdje je, da se ne premješta kod nikakvog Perića, Janka i Marka, da mi gore plaćamo duple troškove i ovdje terminal i gore. Mi ovdje svi ostvarujemo svoje plate, vozači brže završavaju, privreda je ovdje, ovo je sve namješteno u tom smislu da protok roba ide brže, da se sve brže završava i da privreda se olakša samim tim što će se ovdje sve završiti. Ali su interesi valjda pojedinaca prevagnuli, pa hoće nama, svom narodu i nama špediterima, da kažu da ovo ovdje ne valja, e ajmo sad malo kod privatnika. Ne želimo niti hoćemo da razgovaramo s Upravom za indirektno oporezivanje po osnovu premještanja terminala. Ako nas zovu na tu temu, onda nemo zaista šta da razgovaramo. Prihvatamo naravno sastanak i želimo da razgovaramo, ali samo za poboljšanje uslova rada na ovome terminalu. U izgradnju ovog jednog od najfrekventnijih graničnih prijelaza u Bosni i Hercegovini, Evropska unija je prije 14 godina uložila 11,5 miliona evra. Danas, uslovi u kojima se nalazi su poražavajući. 14 godina ovdje radimo na ovom krasnom, ogromnom terminalu koji nam je poklonila Evropska unija. A kad ja bih vas zamolila sviju da malo obiđete i da vidite da to što smo mi dobili na poklon neće niko ni da pokosi, ni da pomete. U Upravi za indirektno oporezivanje smatraju da su protesti bespotrebni te izražavaju spremnost za razgovore. Uprava za indirektno oporezivanje proslijedila je poziv špediterskim kompanijama lociranim u carinskoj ispostavi Bijeljina i prevoznicima da imenuju lica koja bi došla na zajednički sastanak Uprave za indirektno oporezivanje. Zato smatramo da nema potrebe za najavljenom blokadom rada u carinskoj ispostavi Bijeljina. U cilju transparentnosti cijelog procesa, a prije donošenja bilo kakve odluke vezane za lokaciju carinske ispostave Bijeljina, bit će saslušani i zahtjevi špediterskih kuća trenutno lociranih kod graničnog prijelaza Rača, kao i samih prijevoznika. U pismu koje je upućeno i Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, Vladi Republike Srpske i resornom ministarstvu, Savjetu ministara u tehničkom mandatu i Ombudsmenu za ljudska prava, špediteri poručuju da neće uvažiti odlaganje traženog sastanka sa čelnicima Uprave za indirektno oporezivanje zbog njihovih godišnjih odmora. Kako nije bio godišnji odmor 5.8. kad su otvorili jednu jedinu ponudu? Tad su bili tu, tad su bili odgovorni, ne vjerujem da je čistačica otvorila tu ponudu, nego neko iz Uprave indirektne prezivanje. Oni sa tim samo žele da dobiju na vremenu, ali evo, poručuje im da neće dobiti ništa na vremenu, bolje im. Protesti će trajati tvrde sve do ispunjenja njihovih zahtjeva. Putnički saobraćaj na graničnom prijelazu Rača odvija se nesmetano. Mediji i danas izvještavaju o incidentu s migrantima iz Velike Kladuše koji su povrijeđeni prilikom pokušaja ilegalnog prelaska granice s Hrvatskom. Prema njihovim tvrdnjama, povrede su zadobili na hrvatskoj strani. Naša ekipa bila je juče na mjestu događaja. Aleksandra, ima li danas novih informacija? Pa, Jelena, najnovija je da je za sutra zakazana sjednica operativne grupe za koordiniranje aktivnosti i nadzor nad migrantskom krizom u USK.
Posljednji događaj bit će nezaobilazna tema. Podsjetimo o čemu je riječ. Od ukupno 18 ozlijeđenih, šestorica migranata i izbjeglica pakistanskog i iračkog podrijetla bili su zadržani do sljedećeg jutra zbog dodatnih liječničkih pregleda jer se sumnjalo i na teške tjelesne ozljede. No i oni su jučer u prijepodnevnim satima otpušteni s konstatacijom lakih tjelesnih ozljeda, nakon čak su dali izjave u prostorijama granične policije BiH. Državno tužiteljstvo u suradnji s graničnom policijom radi na rasvjetljavanju ovog slučaja. Prema tvrdnjama samih migranata, ozljede im je nanijela hrvatska policija. MUP RH oglasio se priopćenjem u kojem se navodi kako su migranti prije dvije noći odvraćeni od pokušaja nezakonitog prelaska granice, ali da nije bilo primjene sile, da nitko nije tražio liječničku pomoć, niti su ih o tomu izvijestili pripadnici granične policije BiH. S druge strane, mediji već mjesecima objavljuju priče o nasilju duž migrantske rute, ne samo na hrvatskoj, nego i grčkoj i bugarskoj granici. Međunarodne nevladine organizacije prozivaju Frontex, koji također negira optužbe. Ali do sad nitko nije poduzeo institucionalne mjere da se ovo rasvijetli. Definitivno, od jučer sve se mijenja. Šta znači sve se mijenja? Znači da doista tražim bilo koja povreda da se dešava, želim da bude informisana i ja i javnost. Šta je ono što ja želim još da mi dobijemo na tome, to ću sutra na operativnoj grupi istaći, a to je da ću tražiti sudskog prevodioca u Kladuši. Sudski znači prevodioc bi trebao doslovce prevesti ono što sam pacijent, odnosno migrant, odnosno povrijeđeni kaže. Sutra je sastanak operativne grupe za praćenje migrantske situacije, a mi se s ostalim aktualnostima iz Unsko-sanskog kantona vidimo u drugom dijelu emisije. Aleksandra, hvala ti. Savjet Evropske unije imenovao je Austrijanca Johana Sattlera za novog šefa delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Sattler će zamijeniti Lars Gunnar Wigemarka, koji je imenovan 2015. godine. Novi šef delegacije imenovan je na dvije godine, a dužnost će preuzeti 1. septembra. Njegov mandat temeljiće se na ciljevima politike Evropske unije u Bosni i Hercegovini, osiguravanju stabilne i ujedinjene zemlje, kao i na tome da Bosna i Hercegovina bude nepovratno na putu prema članstvu u Evropskoj uniji. Radnici velikih trgovačkih lanaca izborili su se za svoja prava. Prvi put neće raditi za jedan od najvećih muslimanskih praznika, Kurban Bajram. Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine zahvalio je upravama kompanija na podršci kampanji Slobodni za praznike. Fazila Batković više od 10 godina radi kao trgovac u Konzumu. Zadovoljna je uslovima u firmi, ali odluka da se u nedjelju za Kurban Bajram neće raditi je posebno obradovala. Veoma, veoma pozitivno i lijepo. Mnogi od nas i znaju i ne znaju kako je ispratiti očeve, muževe, sinove na Bajram namaz, što znači da radost Bajrama u svakoj kući je uz porodicu. Uvijek smo se između sebe dogovarali, pravili smjene tako da jedna smjena radi, druga odmara. Međutim, naredni dan ta druga smjena koja je radila, ona odmara. U aprilu ove godine Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti BiH je pokrenuo prvi virtuelni protest Slobodni za praznike s ciljem ukazivanja to da veliki broj radnika ne provodi praznike sa članovima porodice. Kampanja je definitivno urodila plodom. Konkretno u ovom predsjećem prazniku odluke, odnosno jeli zastavili skoču upravama ovih kompanija koje su i donijeli takve odluke, ali ako pogledate situaciju koja se desila nakon kampanje za 1. maj i za prethodni Bajram, jako smo tržnih centara je bilo zatvoreno. Konzum je jedna od prvih kompanija koja je radnicima dala slobodan dan za vjerski praznik. To radnicima jako puno znači, komentari su jako, jako pozitivni i svi se javljaju, vjerujte, da li bili članovi sindikata trgovine BiH ili ne, svi se zahvaljuju i pružaju podršku jel, i samom sindikatu u svom radu i odluci Konzuma. Prijedlog zakona o praznicima nekoliko puta je bio na dnevnom redu parlamenta BiH, ali nije došlo do njegovog usvajanja. Iz Sindikata trgovine i uslužnih djelatnosti BiH poručuju da su već napravili prijedlog izmjene dva zakona, Zakona o unutrašnjoj trgovini i Zakona o radu. Na jesen će ove prijedloge uputiti direktno u parlament BiH.
Na području Srednjobosanskog kantona u toku su radovi na regionalnim putevima u svim opštinama. Projekat izgradnje novih dionica te rekonstrukcije postojećih finansira se kreditnim, te sredstvima kantonalne direkcije cesta u iznosu od blizu 18 miliona maraka. Završetak najvećeg dijela započetih projekata očekuje se do jeseni. Uz rekonstrukciju regionalnih cesta na području Kreševa, Fojnice, Kiseljaka, Busovoća i Travnik, jedan od značajnijih projekata i konačno asfaltiranje regionalnog puta Novi Travnik, Gornji Vakuf, Uskoplje na dionici od Pavlovice do Bistrice. Ovaj će put povezati ne samo privrednike iz dvije općine, nego i Srednju Bosnu sa Hercegovinom, te skratiti putovanje prema moru. U kantonalnoj vladi i direkciji cesta ne kriju zadovoljstvo dinamikom i kvalitetom radova. Kada se završi ta dionica od 12 km koja je bila makadam, imat ćemo od Novog Travnika do Gornjeg Vakufa, imat ćemo asfaltni put u cijelosti. To će u mnogome unaprijediti drumski saobraćaj na području Srednjobosanskog kantona. Ovaj današnji lokalitet je praktično veza između Srednje Bosne i Hercegovine i jedan od najvažnijih regionalnih puteva i jedna žila kucavica. Nisu zaobiđeni ni projekti u ostalim općinama. Posebno je značajno proširenje putne infrastrukture te izrada pješačkih staza u neposrednoj blizini škola, kao što je u Novotravničkom naselju Opara, gdje su zbog loše putne infrastrukture godinama bili ugroženi životi 400 osnovaca. A meni kao građaninu, kao direktorici škole, kao majci koja ima djecu koja idu ovim putem, je ovo jedan veliki projekat. Na poštivanje rokova uz dobru pripremu, kažu, utiču idealni vremenski uvjeti, pa u direkciji vjeruju da će do prvih jesenskih kiša svi projekti biti okončani. U implementaciji je 17,5 miliona maraka, od čega smo u ovoj godini do sada izveli, odnosno platili 6 miliona maraka. Ostala sredstva su u implementaciji, očekuje se do kraja septembra da većina tih projekata bude i završena. A to znači bolju povezanost unutar kantona, ali sa ostalim dijelovima zemlje. Još da dočekamo da konačno krenu radovi na izgradnji brze ceste Lašva-Nević polje, o kojoj se ovdje priča decenijama. A nakon više od dvije decenije trebalo bi da počnu radovi na izgradnji saobraćajnice od Donjeg Kakanja do Brnjica. Sporazum o saradnji na realizaciji ovog projekta sa opštinom Kakanj potpisali su predstavnici kakanjskih preduzeća, rudnika mrkog uglja, tvornice cementa i Trgošpeda. U prvoj fazi realizacije projekta koja će riješiti problem putne komunikacije dolinom rijeke Ribnice vrijednosti oko 900.000 maraka, planirani su grubi radovi na probijanju trase. Vrijednost kompletnog projekta bit će oko 2,5 miliona maraka. Trasa će ići lijevom stranom rijeke Ribnice. Ovo je priča koja traje već više od 20 godina. Kažem, mislim da su prije svega mještani tih sela zadovoljni, a onda im industrijski subjekti, znači i Trgošpeda, cementara i rudnik, će na ovaj način dobiti sigurnije uslove svog poslovanja. Općinsko vijeće Kaknja donijelo je odluku da se žiteljima 4 mjesne zajednice uz rijeku Ribnicu osigura kvalitetna komunikacija nakon što je veliko klizište jalovine sa površinskog kopa Vrtlište u februaru 2017. godine potpuno uništilo lokalni put od Donjeg Kaknja prema Brnjicu. Tada je dogovoreno i da će u ovom projektu uz općinske vlasti učestvovati i privredni subjekti koji koriste tu komunikaciju. Iako nismo sigurni da je ovo najbolje rješenja, ali svako drugo rješenje iziskuje dodatno vremena, dodatno usklađivanja i mislim da mi konačnici moramo krenuti u izgradnji rješenja ovog dugogodišnjeg problema. Realiziranju projekta će doprinijeti skoro rješavanje koncesionih prava za rudnik mrkog uglja Kakanj. Rudnik će prema procjenama za koncesione naknade godišnje izdvajati oko milion maraka. Predviđeno je da se ta sredstva utroše u rekonstrukciju i izgradnju infrastrukture na području općine Kakanj, obzirom da 70% tih sredstava pripada općini Kakanj. Naravno i kroz taj vid rudnik mrkog uglja Kakanj će podržati razvoj lokalne zajednice kada je u pitanju utrošak ovih uplata, odnosno utrošak po programu općinskog vijeća grada Kakanja. Saobraćajnica Donji Kakanj, Arnaut i Zenica je prema prostornom planu Zeničko-Dobijskog kantona buduća regionalna cesta, zbog čega u Kaknju očekuju da će i kantonalne vlasti finansijski podržati ovaj projekat. Izuzetno visoke temperature uzrokuju brojne probleme građanima naše zemlje. Kako se boriti protiv njih, raspitao se Anel Husnić.
prema najavama meteorologa, temperature u Bosni i Hercegovini u narednom periodu dosegnuće i 41 stepen sa prosječnom temperaturom od preko 30 stepeni, posljednjih dana spas od vrućina građani traže u hladu, klimatiziranom prostoru, uz rijeke ili na gradskom bazenu. Kako se vi borite protiv ovih toplotnih valova? Evo vidite ovako na bazenu gdje voda je izuzetno čista, svježa, u hladovini. Voda je super, malo je u frižideru hladnija, ali evo, dobro. Kako se ti danas ovdje provodiš? Super. Dolaziš li često ovdje na bazen? Pa, nekad da, nekad ne. A kakva je voda, je li ugodna za kupanje? Malo je hladna. Možda nije najjači toplotni val u posljednjem desetljeću, kao što mnogi zavaravaju stanovništvo, ali je četvrti ovogodišnji i jedan od jačih, poručuju stručnjaci. U toplotnom smo valu, ali temperature zraka će i narednih dana još više rasti, tako da već u ponedjeljak i utorak, kada očekujemo najviše temperature zraka, one u Hercegovini mogu porast do 41 stepena, a u Bosni do 38-39. Iako se ne očekuju rekordne temperature, potrebna je zaštita od vrućina. Pa građanima savjetujemo, znači, da svoje svakodnevne aktivnosti obavljaju u ranim jutarnjim satima, negdje do 10 sati ujutru i u kasnim popodnevnim satima od 17-18 sati pa nadalje. Koliko su, znači, primorani da izlaze vani, da se zaštite, znači, pogotovo da pokriju glavu, neki šešir, maramu, da, znači, direktno nije izložena djelovanju sunca. Dobra vijest je da nakon paklenih dana možemo očekivati nešto svježije vrijeme. Pa svakako prva fronta koja se očekuje negdje oko Vele Gospe, dakle između 14. i 15. augusta, sa malim priticajem svježijeg zraka može na prilično zagrijano tlo uzrokovati burne vremenske procese, odnosno jači razvoj onih olujnih oblaka iz kojih često pada grad, odnosno bude i većih izljeva kiše. A do jeseni preostaje samo da potražite osvježenje. A 59. Internacionalni teatarski festival MES bit će održan od 28. septembra do 5. oktobra. Publika će imati priliku da pogleda 20 predstava iz svijeta koje su ostavile značajan trag na sceni. Tema ovogodišnjeg festivala je život, čija je suština neizvjesnost, a predstava koja otvara ovogodišnji festival najviše je okrenuta temi imitacija života, a dolazi iz Mađarske. Režirao ju je Kornel Mandruco. Kornel Mandruco je jedan od najznačajnijih reditelja današnjice i njegov proton teatar koji je osnovao sa Bukidorom je vjerovatno jedna od najznačajnijih teatarskih institucija trenutno u Evropi. Osim predstave otvaranja, festivalska publika će imati priliku pogledati još mnogo kvalitetnih internacionalnih predstava koje će predstaviti nove teatarske forme te se baviti aktuelnim temama. Svakako jedan od važnijih dijelova programa je i Mali MES, koji će ovoga puta donijeti zanimljive sadržaje za najmlađe posjetioce teatra, ali ne treba zaboraviti i popratne sadržaje iz projekta Kreativna Evropa. I u nastavku govorimo o festivalima. Aleksandra, u Cazinu počinje jedan, o čemu se radi? Tako je, večeras među zidinama Starog dvorca Ostrožac počinje prvi međunarodni etnofestival tradicionalne glazbe. Posjetioci ovog festivala će imati priliku da uživaju u izvedbama bosansko-hercegovačkih sevdalinki, gdje će slušati tradicionalne pjesme Sjeverne Makedonije, Bugarske, Turske, Hrvatske i brojnih drugih država. Akcent je stavit na tradicije igara muzike, narodne muzike sevdalinke. Ona je u njenom izvornom u njenoj izvornoj formi, s tim da smo mi to sad upakovali u jedno novo ruho. Ovo predstavlja veliki značaj za kulturno-umjetničku scenu grada Cazina i također promociju prirodnih ljepota starog grada na Ostrošcu. Festival pod nazivom Cazin 2019 okupit će veliki broj muzičara iz Bosne i Hercegovine, regiona, ali i svijeta, koji će se predstavljati kroz različite muzičke pravce. Prvi je, znači, etnofestival. Imamo 100 izvođača u različitim kategorijama, znači igra, pjesma i običaje. 30 će biti oni koji pjevaju pjesmu Sevdalinku,
4 folklora, znači ostalo po kategorijama ovo u pjesmama. Na festivalu će se održati i promocija knjige jednog od najznačajnijih i najutjecajnijih kreatora sarajevske muzičke scene, Želimira Altrak Čička, pod nazivom Antikvarnica snova. To je autobiografija, monografija, dakle, koja govori o zbivanjima razvoja sarajevske, bosansko-hercegovačke ex-ju scene sa ljudima s kojima sam decenijama uspješno sarađivao i s kojima sad sarađujem. Puna je izjava, intervjua, fotografija i tako dalje. I da ću moći da je predstavim baš u Cazinu. Bogate historijske vrijednosti, srednjovjekovni bosanski dragulj nad Unom je već poznat kao domaćin tradicionalne manifestacije kolonije skulptora Ostrožac. Grad Cazin priprema njegovu obnovu i restauraciju kako bi se sačuvala kulturna baština. Jelena, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Aleksandra, hvala ti i doviđenja. U najužu konkurenciju za nagradu Meša Selimović ušlo je 5 romana. Nagrada za najbolji roman objavljen prethodne godine na govornom području Crne Gore, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine dodjeljuje se u okviru međunarodnih književnih susreta Cum Grano Salis. Ime dobitnika biće objavljeno 7. septembra. Divlje guske Julijane Matanović te Skica u ledu Josipa Mlakića je najbolje što je protekle godine u formi romana objavljeno u Hrvatskoj. U Bosni i Hercegovini to su romani Emira Imamovića Teroristi i Kintsugi tijela Senke Marić, a u Srbiji roman Miće Vujčića Unutrašnjost. Mišljenje je to stručnog žirija 19. međunarodnih književnih susreta Cum Grano Salis. Jedan od tih romana bit će dobitnik prestižne književne nagrade za roman Meša Selimović. Ove godine u konkurenciji bilo je 17 romana iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. Dakle, jedna prilično opsežna, rekao bih, književna žetva i zaista puno dobrih djela. Organizator susreta Cum Grano Salis i utemeljitelj nagrade Meša Selimović je grad Tuzla. I to nije uopće neobično, budući da je to grad iz kojeg potiču veliki pisci poput Meše Selimovića i Derviša Sušića. Zatim autor najstarijeg štokavskog rječnika u Europi Muhammed Hevajus Kufija te Stjepan Matijević, pisac iz 17. stoljeća. Cilj nam je bio da Tuzla bude glavni grad romana u regiji. Cilj nam je bio promocija kulturno-istorijskog nasljeđa Tuzle, promocija kulture, talenta, književnosti, želja da Tuzla bude grad kulture i znanja. Omogućavanje građanima Tuzle da svake godine upoznaju se sa najaktuelnijim romanima u regiji. Novina na ovogodišnjim susretima Cum Grano Salis je da će prije konačne odluke žirija o dobitniku nagrade Meša Selimović, koju čine statua Mastionica i pero i novčani dio, svi romani koji su ušli u najuži izbor i njihovi autori biti predstavljeni javnosti u okviru redovnog programa. A sinoć je u Brčkom održana promocija knjige Tragom drevnih Bošnjana, Bosanska država i nacionalni identiteti kroz istoriju. Ovaj dio manifestacije Dani bošnjačke kulture Brčko 2019. Cilj knjige je prepoznati sve zablude i laži kojima se želio zatrati trag bosanskoj državi i njenom narodu te bogatom kulturnom i historijskom nasljeđu. Bosanski narod i Bosna su uvijek bili, znači, prepreka fašističkim ideologijama i upravo idejama mržnje koje su nas na neki način okružile kroz ovih prethodnih, možemo slobodno reći, 150 godina. I ideja Bosne i postojanje bosanskog naroda, bosanski identitet su upravo bili omrznuti baš kod tih ljudi sklonitim ideologijama mržnje i fašizme. Do sada je ova knjiga uspješno promovisana širom Bosne i Hercegovine, a promocija u Brčkom prvi je u nizu sadržaja upriličenih povodom jubilarne 10. godišnjice djelovanja Bošnjačke kulturne zajednice IHLAS. Mi radimo jedan projekat, znači projekat Brčko distrikt, zašto treba ulagati u Brčko distrikt, zašto treba zadržati omladinu u Brčko distriktu, a sve iz prostog razloga što smo primijetili da jako puno omladine i cijeli porodica odlazi sa ovih prostora. Znači, mi želimo da pokažemo da Brčko ima budućnost, da
da treba ulagati u Brčko. U nastavku Ihlasove manifestacije sljedeća će biti upriličena izložba crteža mladog umjetnika Emira Isovića iz Sarajeva, priča o Bosni i Hercegovini, njenim ljepotama i kulturnom stvaralaštvu kroz historiju. Fudbalski klub Sarajevo večeras će u Zenici u okviru trećeg predkola kvalifikacija za Europa ligu ugostiti ekipu Bate Borisova iz Bjelorusije. Na Bilinom polju je naš Admir Pripoljac. Admire, očekuje se veliki broj navijača. Igraću više za fudbalski klub Sarajevo i ovaj put će biti navijači koji već polako pristižu u Zenicu, obzirom da je do početka utakmice ostalo otprilike još 2 sata. Pošto su popularne horde zla, tako reći primorane, svoj tim bodriti na neutralnom terenu, oni će pristizati organizovano. A uprava sarajevskog kluba je za jedan broj njih osigurala i voz željeznica federacije, za koji se očekuje da će negdje i za 18 sati stići u Zenicu. Svaka Ako da vlada veliki interes za ovaj susret, dio ulaznica bio je pušten u prodaju i ovdje u Zenici, pa ne sumnjamo da će i ostali ljubitelji nogometa doći na Bilino polje. Ono što posebno raduje navijače, naravno uz dobru igru koju tim sa Koševa ima u posljednje vrijeme, je i činjenica da su donedavno povrijeđeni igrači Aladin Šišić i Mersudin Ahmetović u kombinaciji za večerašnji duel sa Bjelorusima. A glavna uzdanica i ponajbolji igrač Ahmetović trebao bi biti u početnom sastavu. O protivnicima naših predstavnika ne treba trošiti mnogo riječi. Višestruki prvak Bjeloruske premijer lige i sigurno je da će oni tražiti svoje šanse u prvom susretu kako bi imali što povoljniji rezultat u revanš meču. Pogledajmo koja su to očekivanja i razmišljanja trenera, aktera večerašnjeg meča. Izuzetno težak i važan ispit je pred zabranicima Husrefa Musemića. Ako žele ostvariti plasman u narednu rundu takmičenja, iz dvomeča sa bjeloruskim predstavnikom moraju izaći kao pobjednici. Bilo bi možda neozbiljno kako bi rekao sad, jer gdje vidim svoje šanse, da će to ostaje za ekipu, ali vidim prevashodnu šansu, vidim u svakoj utakci, pa tako i ovo, a to je da budemo pametni, strpljivi, disciplinovani, ako budemo takvi, mi ćemo dočekati svoju šansu. Bilo protiv koga, dočekali smo i protiv Setka, ne znam, ne vidim razloga zašto ne bi dočekali i protiv Bate Borisova. Naš predstavnik nije nepoznanica za protivnike, a Bate Borisov, tim koji je prethodnih godina čest učesnik evropskih takmičenja, važi za blagog favorita u večerašnjem duelu. Gledali smo nekoliko mečeva, analizirali sastav i igru, ali generalno nije nam prvi put da igramo na ovim prostorima. Igrali smo u Beogradu i drugim balkanskim državama. Drago nam je da igramo i sa Sarajevom. Ovaj meč sa aspekta sigurnosti je veoma zahtjevan za organizaciju. S obzirom na to da se očekuje više hiljada navijača Sarajeva, ali i određeni broj gostiju iz Bjelorusije, Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona djelovaće zajedno sa kolegama iz kantona Sarajevo. Apelujem na sve građane Zenice, na navijačke skupine, na vlasnike ugostiteljskih objekata, na građane Zenice iz Zeničko-Dobojskog kantona, da kao i uvijek do sada pokažu da su dobri domaćini i da ovo bude jedan u nizu sportskih događaja u Zenici i Zeničko-Dobojskog kantonu, a policija će sa svoje strane učiniti sve da to protekne u najboljem redu. Prvi put u svojoj historiji fudbalski klub Sarajevo će kao domaćin odigrati susret na drugom terenu, jer stadion Asim Ferhatović Hase u ovom trenutku ne ispunjava uvjete UEFA. Bez obzira na tu činjenicu, podrška bordo timu od 19 sati i 45 minuta kada počinje susret neće izostati. Za kraj recimo da će bolji iz dvomeča Sarajevo Bate Borisov u narednom pretkolu za protivnika imati tim koji bude bolji u duelu Astana Valeta. To nisu toliko atraktivni protivnici u odnosu na timove koji također igraju kvalifikacije kao što su PSV, Feyenoord, Glasgow, Braga i brojni drugi. Našem predstavniku u ekipi Sarajeva, ali i Mostarskom Zrinskom koji također večeras igra protiv švedskog Malmea, svakako da želimo da ostvare što povoljnije rezultate. Studio. Admire, hvala ti. Pogledajte još i prognozu vremena. Sutra ujutro u Bosni umjereno ili pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje. U Hercegovini pretežno vedro. Vjetar u Bosni slab, istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini slab do umjeren, jugozapadni.
Jutarnja temperatura od 16 do 22, na jugu do 25, a dnevna od 29 do 35, na jugu do 37 stepeni. Za vikend meteorolozi najavljuju sunčano i veoma toplo vrijeme s temperaturom do 39 stepeni. Toliko od ekipe Federacije danas. Hvala što ste bili s nama. Doviđenje.